U susret praznicima u istočnom Sarajevu pokrenuta je kampanja Lako je alkohol odbiti, koja će biti nastavljena širom Republike Srpske. U okviru kampanje održane su i predavanja za srednjoškolce sa ciljem da se smanji broj vozača, ali i svih drugih učesnika u saobraćaju pod dejstvom alkohola. Agencija za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske u saradnji sa Ministarstvom saobraćaja i veza, Ministarstvom unutrašnjih poslova, Automoto savezom Srpske te jedinicama lokalne samouprave u istočnom Sarajevu krenula je sa provođenjem preventivne kampanje Lako je alkohol odbiti. Kampanja je usmjerena prema vozačima sa ciljem da se smanji broj vozača koji upravljaju vozilom pod utjecajem alkohola. Vozilom sa razglasom proći ćemo skoro čitavu Republiku Srpsku, organizovati događaje, imati bilborde skoro na čitavoj teritoriji Republike Srpske i niz događaja, dakle, zajedno sa našim partnerima u ovoj kampanji. Ovo je inače preventivna kampanja koju mi već zajedno provodimo tradicionalno godinama u toku mjeseca decembra i januara. Upravo su to periodi kada imamo povećan broj slava i naravno slavimo novogodišnje i božićne praznike, malo se više konzumira alkohol, a nažalost i dalje među nama postoje one osobe koje smatraju da dobro voze i kada su pod utjecajem alkohola. Nažalost, znači, sva istraživanja i statistike pokazuju i da se pri malim količinama alkohola u organizmu događaju saobraćajne nezgode i teške posljedice tih saobraćajnih nezgoda. Prema podacima Agencije za bezbjednost saobraćaja, 3,2% vozača na području Republike Srpske upravlja vozilom u alkoholisanom stanju, što je, kako ističu iz agencije, izuzetno visok procenat. Ako kažemo da samo 0,5 promila alkohola u krvi dvostruko povećava rizik od nastanka saobraćajne nezgode, onda možemo reći da je procenat upotrebe alkohola u vožnji direktno povezan sa rizikom od nastanka saobraćajnih nezgoda i posljedicama saobraćajnih nezgoda. Dakle, što imamo veći broj alkoholisanih vozača, imamo više saobraćajnih nezgoda, imamo više poginulih i više teško povrijeđenih. U okviru kampanje Lako je alkohol odbiti održavaju se radionice u srednjim školama širom Republike Srpske pod nazivom Kad se život preokrene. Đaci završnih razreda imaju priliku da između ostalog čuju životnu priču Dejana Trninića koja nosi važnu poruku. Sa 19 godina sam doživio saobraćajnu nezgodu koja je za posljedicu imala povredu kičmene moždine i trajni invaliditet s kojim se i danas borim 22 godine nakon te saobraćajne nezgode. Ono što želimo prenijeti ovim učenicima je da budu svjesni svih rizika s kojima se susreću, da ne konzumiraju alkohol prilikom vožnje, da vožnju prilagode uslovima puta, da vežu pojas i da ne koriste mobilni telefon u vožnji. Reakcije su zaista i iznad očekivanja. Mislim da su jako pažljivo slušali moju priču, vjerovatno iz razloga što sam i sam bio njihovog uzrasta kada sam doživio saobraćajnu nezgodu. Tako da mislim da se na taj način identifikuju i da im jako korisno da čuju tu moju životnu priču. Je se imalo dosta uca i nadam se na druge da će imati. Pošto sam prošle godine položio vozački, sad na predavanju dosta smo naučili da ne treba pod dejstvom alkohola sjedati za volan i da se možemo pozvati taksi ili to da pozovemo nekog drugog da nas odveze do kuće. Vožnja u alkoholisanom stanju ugrožava život vozača i drugih učesnika u saobraćaju, ali ništa manje nisu bezbjedni ni pješaci u alkoholisanom stanju, jer često mogu da izazovu saobraćajnu nesreću i tako ugroze svoj život i živote vozača, poručuju iz Agencije za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske.